Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite centralnu informativnu emisiju televizije Herceg Novi, Vijesti u 6, a ovo su najvažnije vijesti dana. Najavljenom izgradnjom ugostiteljskog objekta prijeti opasnost školjki Palasturi koja se vratila u priobalje Balšića. Nakon izvlačenja kamiona komunalno-stambenog preduzeća Herceg Novi, osim rupe, ostaje i pitanje ko snosi krivicu. U okviru međunarodnog programa na temu društvenog biznisa raspisan konkurs za buduće preduzetnike. Vaterpolisti Jadrana poraženi su u susretu 10. kola Lige šampiona na gostovanju u Barceloneti. Sjutra na oblačenje sa kišom, najviša dnevna do 15 stepeni. Mještani Baošića i nevladine organizacije Eko Boka apelovali su na nadležne da zaštite Palasturu, najveću mediteransku školjku koja se vratila u priobalje tog mjesta na Hercegnovskoj rivijeri. Povod za ovaj apel je najavljena izgradnja ugostiteljskog objekta na plaži u tom mjestu, što investitor kompanija Plaža Perla d.o. demantuje, ističući da će poštovati sve zakonske propise. Palastura koja je primijećena kod bazena je mediteranski endem i jako je ugrožena zbog zagađenja mora, sidrenja brodova, mijenjanja obalnog ruba, gradnje marina, a često se dešava i da je ljudi koji rone i čupaju školjke nose kući kao ukras. Mještani tvrde da im dolaze nepoznati investitori koji uzurpiraju obalu bez ikakvih najava. Ja ovdje se nalazim ispred kuće ili kuća mojih braće kojih je tu petoro gdje se bave turizmom, gdje njihovi gosti silaze na ovu plažu, gdje su oni prije 100 godina ovu kuću gradili, radili, napravili plažu, oplemenjivali, borili se za svaki milimetar što odnese more da ima i sada odjedanput su ostaju ispred svoje kuće, tamo gdje su naši djedovi, bake, sada i naša djeca više ne mogu da priđu u toj plaži, dolaze nam nepoznati investitori bez obaveštenja šta se događa. Ko su ti ljudi? Nama, što se tiče nas, znači oduzima nam se pravo na korištenje mula, vezivanje barki koje smo vezivali 100 godina tu do sad, bavimo se ribolovom, bavimo se tim aktivnostima. Što se tiče tog lokacija, ova, znači, je u granicama, znači, kulturno-istorijskog područja upisanog UNESCO. Znači, Morsko dobro moralo da ima evidenciju o tome i da može da dozvoli, ali ne ovoliku gradnju. Preko 20 metara u more. U ribarskom klubu Ribar iz Baošića, društvo za podvodne aktivnosti, tvrde da će investitor ugroziti životne vrste u moru koje su zakonom zaštićene. Radi se o investiciji na plaži ispred naše kuće gdje se ugrožavaju životne vrste koje su zakonom zaštićene u pravilniku države Crne Gore. To je razne vrste algi koje mi zovemo kao murava, kao školjka palastura, školjka žgobulja, školjka vagan i trava zelena koja raste uz parapet, ne znam je tačno ime. Mještani tvrde da ne poznaju investitora koji planira da gradi, te da su prinuđeni da traže odgovore preko medija. Ne poznajemo investitora, znamo prilike gdje se nalazi, ko je, što je neki Rus, dalje ne znamo ništa. Ne znamo koje investicije, koliko će more da radi, koliko će da kopa. Iz ekološkog društva Boka podsjećaju da je Institut za biologiju mora prošle godine stao na stranu mještana, jer je sav priobalni pojas Boke Kotorske ugrožen gradnjom plaža. Kod ove lokacije, konkretno ovdje u Baošiću, prošle godine se digla zaista dosta buke, upravo kad je primljećena Palastura. Vesna Mačić je to i konstatovala je i pojavu morskog krastavca i još nekih drugih biljnih i životinskih vrsta koje zaslužuju da budu zaštićene. Zaliv Boke Kotorske je dio prirodne i kulturne UNESCO-ve baštine. Prema tome, treba obratiti jako puno pažnje na zaštitu i priobalja, ali i ovog kopnenog dijela. Televizija Herceg Novi kontaktirala je investitora, ali i novskog preduzetnika Igora Popovića, vlasnika kompanije Perla. Kako nam je saopštio Popović, njegova firma nije investitor. Perla d.o.o. Herceg Novi, naša firma, nema nikakve veze sa tim. Znači, to je neka druga firma, drugi ljudi, pojma nema. Znači, ovaj drugi, treći poziv dobijam za isto,
Znači, naša firma niti gradi bilo što u Baošićima, niti to ima nikakvu vezu u Baošićima. Znači, to je potpuno dezinformacija vezano za našu firmu. Tragom informacija saznali smo da će ugostiteljski objekat graditi kompanija Plaža Perla, a vlasnik je iz Rusije. Njegovu firmu vodi Aco Drljević, koji je za televiziju Herceg Novi potvrdio da će uskoro početi radovi uz poštovanje svih zakonskih propisa. Tamo ima projekat koji je dobio saglasnost, znači, tako da radi se plaža. Dobro. Kad počinju radovi i koliko će trajati? Radovi će početi u toku ovog mjeseca, trajat će do kraja sezone graditi. Podsjećamo, prije godinu stručnjaci iz Instituta za biologiju mora obišli su ovu plažu i istakli da je vještački stvorena nasipanjem šljunkovitog materijala. U ovom dijelu akvatorija se nalazi relativno gusto naselje smeđe alge, koja je zaštićena vrsta prema Barcelonskoj konvenciji, palastura i morski krastavac, koji su zaštićeni prema nacionalnoj legislativi. Nakon izvlačenja kamiona komunalno-stambenog preduzeća Herceg Novi, koji je pod teretom stabala palmi propao u trup šetališta Pet Danica kod bivše meteorološke stanice, osim velike rupe, ostalo je pitanje ko snosi krivicu za incident. Aleksandar Kovačević, sekretar Sekretarijata za društvene djelatnosti, smatra da je šetalište ingerencija morskog dobra, poručivši da će uprkos tome lokalna uprava opredijeliti sredstva za sanaciju. Direktorka Društva za izgradnju vodovodne i kanalizacione infrastrukture Jelena Đaković kazala je da kolektor nije oštećen, te da se očekuje izlazak vještaka. Iz kabineta predsjednika opštine Stevana Katića naše televizije je saopšteno da se očekuje izlazak vještaka koji treba da utvrdi sve elemente ovog incidenta, nakon čega će se sutra oglasiti cjelovitom informacijom. S druge strane, javno preduzeće Morsko dobro je izričito u negiranju krivice, a njihov prst je uperen u opštinu Herceg Novi i kompaniju Celtic Ćoglu kao izvođača radova na kolektoru koji se nalazi u trupu šetališta. Tvrde da sa sanaciju trase šetališta kojom je prošla kanalizaciona i vodovodna mreža nisu nadležni. Ističu da je kontrolor morskog dobra sugerisao komunalnoj policiji da se taj dio šetališta zatvori za saobraćaj, budući da su prije godinu i po, kada je morsko dobro saniralo oštećenje na drugim obalnim zidovima, opština Herceg Novi je zabranila da prolaze kamioni sa materijalom, te da su morali da traže alternativni put. Podlače da funkcionisanje i bezbjednost saobraćajne i putne infrastrukture, bili ona i dio obalne saobraćajnice, mora regulisati opština. Predsjednik vlade Duško Marković formirao je tim eksperata za pregovore sa Mitropolijom Crnogorskom Primorskom i eparhijama Srpske pravoslavne crkve o zakonu o slobodi vjeroispovijesti ili uvjerenja i pravnom položaju vjerskih zajednica i uputio Mitropolitu Amfilohiju poziv na razgovore na ekspertskom nivou, saopšteno je iz vlade Crne Gore. Vladu će tokom ovih razgovora predstavljati Zoran Pažin, potpredsjednik vlade, Nebojša Vučinić, profesor Pravnog fakulteta, Aneta Spajić, dekanica Pravnog fakulteta, Dragoljub Bulatović, šef kabineta predsjednika vlade, Nikola Martinović, advokat i Srđan Spajić, diplomirani pravnik. Razumjeli smo da ekspertskom timu Mitropolije i eparhija Srpske pravoslavne crkve, koji ste vi formirali za prvi sastanak, odgovara srijeda 11. mart u 10 časova u Vili Gorica u Podgorici, što zvanično potvrđujemo, navodi se u pismu predsjednika vlade upućenom Mitropolitu Crnogorsko-Primorskom Amfilohiju. Sa druge strane, Mitropolija Crnogorsko-Primorska za pregovore sa vladom o zakonu o slobodi vjeroispovijesti ima ekspertski tim na čijem je čelu protojere Stavrofor Velibor Džomić. Džomić je koordinator pravnog savjeta Mitropolije. Iz Mitropolije su vijestima rekli da su u timu i profesor Vladimir Leposavić, advokati Dragan Šoć i Zoran Lazarević i član pravnog savjeta eparhije Budimljansko-Nikšićke Damjan Ćulafić. Predstavnici vlade i Mitropolije razgovarali su o zakonu 14. februara i crkva je ostala pri stavu da se mora govoriti o izmjenama tog propisa, a ne o njegovoj primjeni. Dogovoreno je da se pregovori nastave na ekspertskom nivou.
Centar za ekonomski prosperitet i slobodu u saradnji sa Sekretarijatom za kulturu i obrazovanje raspisao je konkurs za mlade od 16 do 30 godina koji žele da postanu preduzetnici. Mladima iz Herceg Novog upućen je javni poziv da se prijave na radionicu društveno-odgovornog preduzetništva. Biće formiran određeni broj ekipa. Jedna od njih će naravno biti iz Herceg Novog koja će učestvovati na takmičenju koje će se organizovati tokom godine. Suština ovakvog biznisa jeste poslovanje koje donosi zaradu, ali istovremeno i rješava neki od društvenih problema. Čemu se konkretno radi? Znači, društveno preduzetništvo, obrada tema od značaja za zajednicu u kojoj živite i radite. Veoma je bitno da mladi ljudi koji su negdje možda u jednom dijelu, rekla bih, apatični ili imaju nepovjerenje prema svim onim aktivnostima koje ustanove, koje zajednica upućuje ili organizuje, da se prosto odazovu ovom pozivu. Prijave za obuku na teme kreiranja ideja sa društvenim uticajem, poslovnog planiranja i modeliranja otvoren je 13. marta. Najbolji timovi dobit će mentorsku podršku, početni kapital od 1500 eura i putovanje na Međunarodni samit u Prag. Zabilježena su dva slučaja koronavirusa u Bosni i Hercegovini. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić na preskonferenciji je rekao da je osoba zaražena koronavirusom sredovječne dobi radnik u Italiji koji se prije mjesec dana vratio u Banja Luku. Zaraza koronavirusom je potvrđena i kod njegovog djeteta. Zaraženi se sam javio zdravstvenim službama, nema tegoba i osjeća se dobro. Entitetski organi istakli su da nema mjesta panici kao i da se problemu pristupa odgovorno. Letovi Montenegro Airlinesa iz Crne Gore do Rima bit će privremeno obustavljeni od 10. do 27. marta zbog manjeg broja putnika koji putuju u Rim. Italija je treća u svijetu po broju zaraženih novim koronavirusom, iza Kine i Južne Koreje. Evidentirano je preko 2500 zaraženih. Prošle sedmice su po preporuci Instituta za javno zdravlje obustavljeni letovi ka Milanu i Bolonji. Ka Italiji, odnosno Rimu, Milanu i Bolonji iz Crne Gore saobraćaju 4 aviokompanije: Montenegro Airlines, Alitalia, Wizz Air i Ryanair. Zbog zastoja radova na izgradnji podzemnog pješačkog prelaza na Kotorskoj rivi, Demokrate Kotor izdale su saopštenjem u kojem ističu da su došli do saznanja da izvođač radova Briv Construction obavijestio investitora, Direkciju za uređenje i izgradnju Kotora, da ne može da nastavi sa izvođenjem radova na podzemnom prolazu zbog toga što, pored svih angažovanih kapaciteta, ne može da obezbijedi temeljnu jamu zbog priliva podzemnih voda, koje ne mogu da iscrpe ni sa 5 angažovanih pumpi. U saopštenju su podsjetili da su još 2017. godine, dok su bili na vlasti, javno upozorili na rizike ovog projekta i da je opština tužena zbog odustajanja od izgradnje pothoda. Opštinski odbor DPS-a oglasio se saopštenjem u kojem pitaju Demokrate Kotor šta su uradili za grad tokom vršenja vlasti, a i odgovaraju na iznijete optužbe vezano za projekat izgradnje pothodnika u Kotor. Jasno nam je da su vam čudni zvuci mašina, da imate fobiju od ljudi obučenih u radnička odijela koji grad sređuju gotovo 7 mjeseci neprestano. Naši sugrađani su imali priliku da vide bager na televiziji ili kad prošetaju do Tivta. To je najtužniji dio vašeg bitisanja, ali ne prestaje da čudi zašto vam smeta izgradnja pothodnika čiji su radovi u toku i koji će se sigurno završiti. Navedeno je u saopštenju DPS-a. Institut za biologiju mora Univerziteta Crne Gore postao je dio projekta dijeljenje i poboljšanje sposobnosti za suočavanje sa prijetnjama životnoj sredini na Mediteranu. U cilju zajedničke borbe protiv zagađenja životne sredine, Kotorski institut sarađivaće sa naučnim institutima i visokoškolskim institucijama iz Italije, Španije, Malte, Slovenije, Hrvatske, Francuske i Portugala. Na nedavnom prvom sastanku u Trstu dogovoreno je uspostavljanje zajednice regionalne strategije. Sporazum podrazumijeva zajedničke baze podataka i izradu atlasa mapa stanja i opasnosti u cilju integrisanog posmatranja pojava IT poboljšanja mogućnosti i predviđanja. Dosta projekata je usmjereno na zaštitu životne sredine na području Mediterana, na utvrđivanju stepena ugroženosti, eutrofikacije i raznih pritisaka, ali ovaj projekat ima za cilj da na neki način objedini sve te postojeće strategije, da objedini sve metode koje se koriste
za utvrđivanje stepena zagađenosti, odnosno stepena pritisaka i da, da da neko zajedničko rešenje, da predloži neku zajedničku mjeru koja bi bila usaglašena na nivou cijelog Mediterana. Ukupna vrijednost projekta iznosi 3.100.000 eura, od čega Institutu za biologiju mora Univerziteta Crne Gore pripada 70.000 eura. U osnovnoj školi Ilija Kišić u Zelenici danas je počela trodnevna obuka za nastavnike iz opštine Herceg Novi, koju sprovodi British Council u okviru programa Škola za 21. vijek. Ovaj program ima za cilj jačanje ključnih vještina i vještina kodiranja kod učenika uzrasta od 10 do 14 godina kroz nastavne i van nastavne aktivnosti. U fokusu programa su kritičko mišljenje, rješavanje problema i vještine kodiranja. U subotu 7. marta uslijedit će najzanimljiviji dio obuke, upoznavanje sa mogućnostima mikrobit uređaja i značaj formiranja coding klubova u školama. Najreprezentativniji radovi iz fundusa 5 hercegnovskih galerija bit će predstavljeni na Malom salonu, koji je na programu večeras u 19 sati u okviru 51. praznika Mimoze. U postavci je više od 20 umjetničkih dijela iz galerija Josip Bepo Benković, Luče, Spa galerije, Sue Rider i Nebeskog ognjišta, a tema je grafika. Izostavno uvijek imamo, da kažem, ekskluzivu. Imamo i Veličkovića i Miće Popovića, čuvene umjetnike Nesta. Samo u regionu nego u svijetu. Samim tim i trinovska grafičara Đuričića, Bulatovića i Radovića. Na neki način ovo je i mali omaž njima, isto tako i čuvanom našem vajaru Kosti Kilibardi. Mali salon Hercegnovskih galerija otvorit će direktorica javne ustanove kulture Hercegfest Gordana Krcanović u foajeu Dvorane Park. Novi portal radio televizije Herceg Novi. Pregledni, savremeni, ćirilični, latinični, interaktivan, multimedijalan. Odraz posvećenosti našeg kolektiva principima profesionalnog i etičkog novinarstva. Posjetite nas na novoj adresi www.rtfn.net. Sajt je urađen po najmodernijim tehnologijama uz najsavremenije marketinške alate. Brza pretraga informacija kao i dvosmjerna komunikacija sa korisnicima. Pregledno i jednostavno. Dizajn sajta radiotelevizije Herceg Novi je prilagodljiv svim uređajima, desktop računarima, tabletima i mobilnim telefonima. Na jednom mjestu sve informacije. Brzo i jednostavno. rtfn.me. Dobrodošli! Barceloneta je opravdala ulogu favorita i savladala Jadran u Ligi šampiona. Vaterpolisti Jadrana poraženi su sinoć u 10. kolu Ligi šampiona na gostovanju u Barceloni rezultatom 12:6 po četvrtinama 3-2, 4-1, 3-2 i 2-1. Barcelona je pri utakmici slovila za favorita, što je tokom susreta i opravdala. Novljani su se dobro držali u prvoj četvrtini, ali su domaći podigli ritam u drugoj, što se pokazalo kao presudno u konačnom ishodu. Nismo uspjeli večeras da odgovorimo tom brzom ritmu Barcelonete na njihovom domaćem terenu, zaista težak, da kažem težak bazen, vruć, nismo uspjeli da ispunimo i da damo taj maksimum plivački koji mislim bi trebali, ali u svakom slučaju izvućemo pouke iz ovoga i nastaviti dalje da probamo da se plasiramo među 8 ekipa. Prvom timu Jadrana slijedi pauza zbog obaveza reprezentacije u kvalifikacijama za olimpijske igre, ali nema odmora za mlađe kategorije Jadrana, uzrast dječaka rođenih 2007. godine i mlađih, koji narednog vikenda igraju turnir olimpijskih nada. Turnir se igra na bazenu Instituta Igalo, a učestvuje 8 ekipa, čak 7 iz Crne Gore i Jug iz Dubrovnika. U organizaciji Bućarskog kluba Meljine narednog vikenda očekuju nas tradicionalni međunarodni bućarski turnir Mimoze. Meljine je tradiciju preuzelo od bućarskog kluba Val, koji uspješno dugi niz godina organizovao ovaj turnir. To je 37. tradicionalni bućarski turnir u okviru praznika Mimoze. Do ove godine je
tradicionalno taj turnir organizovao Bućarski klub Val. Ovo je prvi put da je organizaciju preuzeo Bućarski klub Meljine i želja nam je zaista da nastavimo tu kvalitetnu tradiciju. Znači, takmičenje će se održati 7. marta u subotu sa početkom u 9 časova na terenima Bućarskog kluba Meljine, ukoliko vremenske prilike to dozvole, ukoliko bude kiše. Takmičenje će se održati u Tivtu u Bućarskoj hali u Kalimanju. Znači, očekujemo dolazak 10 ekipa iz okruženja, iz dakle, najbolje ekipe iz Crne Gore, gosti iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i vjerovatno jedna ekipa iz Srbije. Što se tiče samog takmičenja, odvijaće se u tri discipline, znači klasična trojka, zatim precizno izbijanje i precizno bliženje, odnosno valjanje. Znači, to precizno valjanje je jedna disciplina koja se uvela od nedavno i zaista interesantna, i mislim da kogod dođe od ljubitelja boćanja neće zažaliti. Vrijeme s jutra umjereno do potpuno oblačno. Ujutro i sredinom dana povremena kiša, mjestimično pljuskovi i grmljavina, vjetar južnih smjerova umjeren do jak, ponegdje i olujne jačine. Jutarnja temperatura vazduha od -2 do 9, najviša dnevna od 4 do 15 stepeni. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Najavljenom izgradnjom ugostiteljskog objekta prijeti opasnost školjki Palasturi koja se vratila u priobalje Baošića. Nakon izvlačenja kamiona komunalno-stambenog preduzeća Herceg Novi, osim rupe, ostaje i pitanje ko snosi krivicu. U okviru međunarodnog programa na temu društvenog biznisa raspisan konkurs za buduće preduzetnike. Vaterpolisti Jadrana poraženi su u susretu 10. kola Lige šampiona na gostovanju Barceloneti. S jutra na oblačenje sa kišom, najviša dnevna do 15 stepeni. Poštovani gledaoci, bilo je to sve u ovom izdanju vijesti. Naredna informativna emisija je u 22 sata. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program.